Klub Primorac se, kao i svake godine, naravno, i ove godine posvetio pažnji u radu sa mlađim kategorijama. Mi u sklopu našeg kluba imamo nekih 200 dječaka i djevojčica koje rade kako školu plivanja i vaterpola, tako i sve uzrasne takmičarske kategorije. Imamo trenutno 6 takmičarskih kategorija koji se takmiču u okviru olimpijskih turnira, olimpijskih nada. Sa njima radi 10 trenera. Također imamo i ponosni smo na našu školu plivanja i vaterpola, gdje zaista ima veliki broj dječaka i djevojčica. Mislim da se radi dosta kvalitetno, svakodnevno. Mi smo tu bukvalno 6 dana sedmično, tako da sigurni smo da će rezultati stižu i siguran sam da će biti sve kvalitetniji i kvalitetniji. Takmičimo se u kategoriji djece godišta 2001. To je najmlađa takmičarska kategorija. U kategoriji 2000. godišta, 99. godišta, 97. godišta, 95. i 94. godišta. Dakle, u šest uzrasnih kategorija imamo takmičenja. Ona se odvijaju u sklopu klubova iz Crne Gore plus Dubrovačkog Juga. Tako da mislim da je zaista jako interesantno takmičenje sa dosta kvalitetnih utakmica, sa dosta putovanja i tako. Trudimo se da toj djeci priuštimo što je više moguće i odlazaka i u Dubrovnik i šire. Napravili smo i saradnju sa splitskim klubovima, tako da će barem po jednom svaka od ovih napomenutih generacija ove godine ići i na neke razmjene sa splitskim klubovima. Upis vršimo svake godine, tačnije možda čak i svakodnevno. Međutim, imamo malo problema sa nedostatkom termina, tako da, nažalost, prinuđeni smo neku djecu i da vraćamo. U planu nam je da oformimo i školu za neplivače, tako da to je sigurno jedan od nekih naših narednih planova. Politika kluba da se oslanjamo, pogotovo u ovim teškim vremenima, u ovim vremenima stabilizacije kluba, da se oslanjamo na sopstveni kadar, na igrača ponikli sopstvenog kadra. Mi praktično jednog, tačnije dva igrača imamo koji nisu ponikli u Primorcu, tako da smo ponosni na to. Možda smo, mislim da smo i najmlađa ekipa u Jadranskoj ligi. Zadovoljni smo s učinkom igrača iz naše škole i sigurno će i u buduće i u daljem takmičenju Jadranske lige dobijati šansu da se kale i takmiče kroz to zaista nama bitno takmiče. I onda mijenjamo sve. Najbolji. Kao Primorac šampion.